Djeca iz obdaništa Neven sa vaspitačima posjetila su opštinu Višegrad u okviru obilježavanja Nedjelje djeteta. Mališane je primio načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević, koji je rekao da su djeca pokretači svega i da zaslužuju veliku pažnju. Ono što je važno istaći da opština Višegrad pomaže naše obdanište. Mnogo toga je urađeno u prethodnom periodu. Nastavit ćemo i dalje, jer djeca su nešto prema kojima treba usmjeriti svu pažnju, kako u materijalnom, tako i u drugim svim oblicima. Ovom prilikom se zahvaljujem direktorici obdaništa Neven, upravnom odboru i svim zaposlenim u ovoj ustanovi, jer na dobar i kvalitetan način odgajaju svu našu djecu onda kada im je to najpotrebnije. Direktor dječjeg obdaništa Neven Danka Mitrović rekla je da se dječje obdanište Neven trudi da na odgovoran način obilježi Nedjelju djeteta, te da su ove godine odlučili da obilježavanje počnu posjetom opštine Višegrad. Javna ustanova za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Neven u Višegradu trudi se da na veoma ozbiljan i odgovoran način obilježi ovaj praznik, da ugostimo predstavnike svih vaspitno-obrazovnih ustanova u gradu, a ove godine smo evo odlučili da na najkompetentniji način počnemo Nedjelju djeteta. To je posjeta prvom čovjeku opštine. Nedjelja djeteta obilježava se svake godine u prvoj sedmici oktobra, a cilj manifestacije je promocija prava djeteta, poboljšanje društvene brige za djecu i jačanje odgovornosti svih subjekata zaštite, kao i upoznavanje odgovornosti šire javnosti o potrebama djece te njihovim psihosocijalnim odrastanjem pod jednakim uslovima.